Dakle, to slijedi svoju strast, je sažetak svega što mi tu pričamo i to ima užasno puno smisla na više razina. Međutim, ono što ljudi često zamjere je ono, pa šta samo pričaš o poslu? Kao ima život i drugih aspekata, nije sve samo u poslu. Nije to samo stvar posla. Dakle, da li vi slijedite svoju strast, odnosno kao što ćemo uskoro vidjeti, to nije samo strast, to je vaša svrha i smisao. To vam se odražava na sve. To vam se odražava na veze, na prijateljstva, na poznanstva, na zdravlje, na kraju krajeva. Ako ikad primijetite u životu da počinjete dobivati na težini, na primjer, a ništa posebno niste promijenili, znači niste promijenili način prehrane, niste se zapustili, niste navalili na kikiriki u 2 sata ujutro i tako, velika je vjerojatnost, naravno postoje i drugi mogući razlozi, ali velika je vjerojatnost da je to zato što ne slijedite svu strast. Jer dobivate energiju od kreacije koju ne kanalizirate, koju ne provučete kroz sebe, ne date je van, nego je zadržavate. A onda kaže Einstein, jednako mc kvadrat, mislim energija je masa, prema tome ako zadržavaš energiju, onda se ta masa počne gomilati. Tako da to vam se apsolutno odražava na sve aspekte vašeg života.